لك من قلبي السلام سلام الأحبة سلام الأحبة. أتاك يا ربي عليك بالذنب أتاك يا ربي عبدك بالذنب أتاك يا ربي عبدك بالذنب أتاك يا ربي عبدك بالذنب أتاك يا ربي أتاك يا متابا وقد أنابا إليك يا ربي يرجو متابا وقد أنابا إليك يا ربي. الحمد لله رب العالمين صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا رب العالمين. Vjernik i vjernica nakon što stupe u namaz donesu početni tekvir izgovarajući riječi Allahu Akbar i prouče jednu od vjerodostojno prenešenih dova od Allahovog poslanika Muhammeda Mustafa sallallahu alihi wa alihi wa sallam ili neko od dova koji su učili njegovi ashabi bilo prošireno među njima. Preporučuje se da zatraže utočište kod Allaha subhanahu wa ta'ala od prokletog šeitana. Dakle da zatraže utočište na jedan od vjerodostojno prenešenih načina od Allahovog poslanika alihi salatu wasalam. Tih načina je mnogo. Pojedini islamski učenjaci poput imama Šafije, Ebu Hanife, zatim mnogih karija poput Ebu Amra, Asima, Ibn Kethira i drugih odebrali su na taj način verziju traženja utočišta kod Allaha subhanahu wa ta'ala od prokletog šeitana na nama dobro poznati način a'udhu billahi minash shaitanir rajim a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Shodno riječima Allaha jalla jalalu iz sure An-Nahl 98. ajetu fasta'id billahi minash shaitanir rajim, zatraži utočište kod Allaha od prokletog šeitana. Sura Nahl 98. ajet. Pa su spomenuti učenjaci, imam Šafija, Ebu Hanife, spomenuti Karije, Asim, Ebu Amr i drugi, dakle opredijelili se za ovu verziju traženja utočišta. Imam Ahmed, Amiš, Hasan ibn Salih, Karije ibn Amir, Al-Kisai i drugi odabrali su verziju a'udhu billahi samil alim mine shaitanir rajim. Dakle, sve ovo ispravno. A'udhu billahi samil alim mine shaitanir rajim. Također, imam Ahmed, alihi rahmetullah, od njega se prenosi da je također tražio utočište na sljedeći način a'udhu billahi samil alim mine shaitanir rajim inna allahe huwa samil alim. Zbog riječi Allaha Jalla Jalala u suri Fussilat فَاسْتَعِدْ بِاللَّهِ إِنَّهُ هُوَ السَّمِيُّ الْعَلِيمُ فَاسْتَعِدْ بِاللَّهِ إِنَّهُ هُوَ السَّمِيُّ الْعَلِيمُ. Dakle, sura Fussilat 36. ajet, pa ishodno tome i imam Ahmed ponekad tražio utočište na spomenuti način. Ibn Sirin i drugi tražili su utočište na način أَسْتَعِذُ بِاللَّهِ مِنَ الشَّيْطَانِ الرَّجِيمِ. I dakle, sve ovo što smo spomenuli vjerodostojno prenešeno, prije svega dakle ima potvrdu u Kur'anu riječima Allaha Dželaluhu. Što se tiče traženja utočišta kod Allaha subhanahu wa ta'ala od prokletog šeitana na način a'udu billahi samil alim mine šeitanir rajim min hamzihi wa nafthihi wa naftihi, vjerovatno ste čuli a'udu billahi samil alim mine šeitanir rajim min hamzihi wa nafthihi wa naftihi. Dakle, ovu verziju od Allahovog poslanika alihi salatu wasalam bilježe mnogi muhaddisi poput imama Ahmeda, poput imama Abu Dauda, Tirmizije, međutim, dakle, ova predaja je ma'lul, osporena. Osporena, dakle.
Sam Abdullah, sin imama Ahmeda, kaže: moj babo nije mnogo volio lanac prenosilaca, nije pohvalio lanac prenosilaca ovoga predanja. I ovako predanje: a'udhu billahi samina min shaitanir rajim min hamzihi wa nafhihi wa nafthihi, prenosi se i drugim lancima prenosilaca. Dakle, ovo predanje se prenosi od Ebu Sa'id al-Hudrija, prenosi se od Aiše, prenosi se od mnogih ashaba, međutim sve jedno je sporno. U sve jednom lancu prenosilaca, dakle, postoji ili nepoznat čovjek, ili čovjek koji je poznat po svome lošem pamćenju, jeli, koji je poznat po preokrećanju hadisa, tako da islamski učenjaci kažu da ova verzija traženja utočišta nije ispravna. Allah subhanahu wa ta'ala najbolje zna. Pojedini islamski učenjaci su zauzeli stav da je traženje utočišta, dakle, nakon početne dove izgovaranja riječi a'udhu billahi mine šeitani rađim, da je vađib, da je obaveza. Pojedini islamski učenjaci, jer je došlo u riječima Allaha subhanahu wa ta'ala u suri Nahl, dakle, 98. ajetu: فَإِذَا قَرَكْتَ الْقُرْآنَ فَسْتَعِدْ بِاللَّهِ. Kada hoćeš da učiš Kur'an, zatraži. Pazite, dakle, došlo je u imperativu, u zapovjednom načinu. فَسْتَعِدْ بِاللَّهِ. Zatraži utočište od prokletog šejtana, od Allaha subhanahu wa ta'ala. Zato su pojedini islamski učenjaci zauzeli stav da je to vađib, da je obaveza. Međutim, ispravnije mišljenje da je, dakle, to sunnet. Ispravnije mišljenje da je, dakle, traženje utočišta kod Allaha subhanahu wa ta'ala od prokletog šejtana sunnet. Zatim bismillah i neki propisi vezani za bismillah. Nakon što vjernik i vjernica stupe u namaz, prouče početnu dovu, prouče, zatraže zaštitu od prokletog šeitana kod Allaha subhanahu wa ta'ala, a'udhu billahi min šeitan rajim, ili na druge spomenute načine, kažu bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Također, pojedini islamski učenjaci su zauzeli stav da je vađib izgovaranje ovih riječi bismillah. Međutim, dakle, ispravnije mišljenje da je sunnet. Dakle, najmanje što može biti jeste sunnet. Iako, dakle, na početku, kada smo govorili, kada se kaže sunnet, to ne znači, dakle, da treba ostavljati. Se, dakle, treba truditi, kao što su naši prethodnici, ashabi, trudili se, pa ste vidjeli, dakle, kako je Omer radijallahu ta'ala poravnavao saf sa štapom, a rekli smo, dakle, da je poravnavao safova od sunneta. Omer radijallahu ta'ala i Bilal radijallahu ta'ala su, dakle, bili ljubomorni prema Allahu i dželle dželaluhu vjeri, pa su, dakle, vodili računa i o tim adabima i o tim sunnetima. Što se tiče bismile, postoji mnogo propisa vezanih za nju i mnogi islamski učenjaci su pisali zasebna djela o bismili. Je li to dio ajeta, je li to ajet koji ulazi u, dakle, broj ajeta sure, ili je to došao ajet posebno da razvoji suru od sure i slično. Dakle, postoje zasebna djela koja su napisana o bismili. Nas, dakle, interesuje bismila u namazu, jeli, i neki propisi vezani za to. Što se tiče glasnog izgovaranja bismile, ništa jasno, vjerodostojno od Allahov poslanika alejhi salatu vesselam se ne prenosi, dakle, da se bismila izgovara glasno. Na onim namazima na kojima se uči glasno, da se prije učenja sure Al-Fatiha, da se uči bismillah glasno. Ništa jasno, vjerodostojno. Ukoliko se prenosi nešto jasno, to je slabo, ili ako je vjerodostojno, da nije jasno. Tako da se na osnovu tih slabih i, dakle, nejasnih hadisa ne može, jeli, zauzeti propis da je propisano da se bismillah izgovara glasno. Imam Buharija i Muslim bilježe od Enes ibn Malika radijallahu ta'ala da vjerovjesnik alejhi salatu vesselam Ebu Bekr i Omer otpočinjali bi svoje učenje u namazu sa riječima Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Dakle, nisu otpočinjali sa Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahi Rabbil Alamin glasno. Dakle, Allahu poslanik alejhi salatu vesselam Ebu Bekr i Omer radijallahu ta'ala otpočinjali bi svoje učenje u namazu sa ovim riječima Alhamdulillahi Rabbil Alamin. I, dakle, oni su predvodili namaz. Oni su bili imami drugim ljudima, drugim džematlijama u namazu. I mnoge džematlije su klanjale iza njih. I to nije bio jedan namaz ili dva namaza, jedan dan ili dva dana, već je to bilo. Enes ibn Malik je služio Allahov poslanika alejhi salatu vesselam koliko? 10 godina.
10 godina ne prenosi Enes ibn Malik da je Allahov poslanik alejhi salatun ikada otpočeo svoje učenje u namazu sa riječima bismillahirrahmanirrahim, nego uvijek sa alhamdulillahi rabbil alamin. Zatim služio je Ebu Bekra, odnosno živio za vrijeme Ebu Bekra, Omera i Osmana 25 godina. Za tih 25 godina ne prenosi niti Ebu Bekra, niti Omera, niti Osmana da bi otpočinjali svoje namaze sa riječima bismillahirrahmanirrahim. Tako, dakle, i to je bio samo Enes ibn Malik, pored njega još mnogi drugi ashabi. Dakle, prisustvovali su toliki broj godina njihovim namazima i niko od njih ne prenosi da su, dakle, otpočinjali svoje namaze sa riječima bismillahirrahmanirrahim, dakle, svoje učenje u namazima. Stoga, otprilike, može se reći da postoji iđma, da postoji, dakle, konsenzus da se ne uči bismillahirrahmanirrahim na glas. Ono što se prenosi, prenosi se dakle od pojedinih ashaba da su nekada učili bismilu, nekada nisu učili, a rekli smo dakle da ukoliko jel, postoji praksa Allahov poslanika alejhi salatun, onda se ne vraćamo na praksu ashaba. Čak naprotiv, pojedini ashabi poput Abdullaha ibn Mughaffala radijallahu ta'ala smatrali su učenje bismillahirrahmanirrahim na glas u noćnim namazima, dakle sabahu, akšamu, jaci smatrali su to novotarijom. A ovaj plemeniti ashab Abdullah ibn Mughaffal, kažu za njega da je bio, njegov sin kaže za njega da je bio jedan od najoštrijih ashaba po pitanju novina u vjeri. Pa kaže, babo me je jednog dana čuo, dakle, kako da tom noćnom namazu, sabahu, akšamu ili jaci, učim naglas bismillahirrahmanirrahim. Pa kada sam završio namaz, kaže, ej bunej, mahdethun, sinčiću moj, to je novina u vjeri. To je novotarija u vjeri, dakle, izgovaranje bismillahirrahmanirrahim na glas. Pa kaže, nisam vidio, kaže njegov sin, nisam vidio ni jednog od ashaba da je bio oštriji prema novotariji od moga babi. Kaže, njegov otac Abdullah ibn Mughaffal, klanjao sam sa vjerovjesnikom alejhi salatun Ebu Bekrom, Omerom i Osmanom i nijedko od njih nisam čuo izgovaranje na glas riječi bismillahirrahmanirrahim. Dakle, ništa jasno vjerodostojno ne prenosi se od Allahov poslanika alejhi salatu vesselam, tako dakle da nema sumnje da je ispravnije da se te riječi izostave, da se uče na glas. Dakle, bismillahirrahmanirrahim se uči u sebi, zatim se otpočinje sa riječima alhamdulillahi rabbil alamin na glas. Zatim, vezanje ruku na kijamu. Dakle, vezanje ruku je sunnet, propisano je svezati ruke, ne prenosi se od ashaba, tabiina, tabi tabiina, četvorice imama, nešto suprotno ovome. E, dakle, neko od njih klanjao spuštenih ruku. Možda ste čuli, počesto se imamu Maliku, alihi rahmetullah, pripisuje da je on, dakle, klanjao spuštenih ruku. On nije vezao ruke, kao što prenosi Ibn Qasim od njega. Međutim, čini mi se da smo na početku rekli, metodologija imama Malika kod pisanja njegovog dijela El Muvatta jeste da svaki hadis koji spomenem u svome dijelu El Muvatta, da je to njegovo mišljenje. Imam Malik, alihi rahmatullah, nije spomenuo hadis u Muvatti koji, dakle, po kojem imam Malik ne radi. Ako spomene neki hadis, kaže, mi ne radimo po ovom, već radimo po drugom hadisu. Obavezno, dakle, ukoliko je spomenuo, kao što je vama dobro poznato, ima Malik alejhi rahmetullah je zastupao mišljenje da se ne posti 6 dana ševala nakon mjeseca Ramazana. Pa ćete tamo naći u njegovom dijelu Al-Muvatta, kaže, mi ne radimo po ovom. Mi ne postimo 6 dana ševala. Iz ovog ili onog razloga, dakle, kao što je prethodilo ovdje, jednom smo govorili o tim greškama imama, za ibret, dakle da uzmemo ibreta, kome se treba vratiti? Od koga, dakle, treba vjeru uzimati? Od Allahovog poslanika alihi salatu wasalam. A oni, ako pogriješe, tražiti im na lijep, učitiv način, dakle, razlog zbog čega su pogriješili. Možda hadis nije došao do njih, možda lanac prenosilaca kojim je prenešen hadis nije bio vjerodostan kod njih, imali su svoje posebne kriterije. Uglavnom, nećemo ih, ako su oni pogriješili, razišli se sa sunnetom Allahovog poslanika alejhi salatun, zbog te jedne greške odbaciti, ne. Pogledat ćemo u njihovo dobro koje su dali ovom ummetu i tu njihovu grešku, jednu, dvije ili ne znam koliko, da se uporedi sa onim dobrom, vidjet ćemo da su to sitne greške. Međutim, nećemo se povesti za tim greškama, već ćemo se, kao što je rekao imam Ahmed alihi rahmatullah, nemojte pisati od mene ono što vam ja kažem, već se vratite, uzmite odakle sam ja uzem. Dakle, od Allahovog poslanika alihi salatu wasalam, dakle iz njegovog sunneta.
Dakle, od imama Malika se također prenosi da je njegov stav bio vezanje ruku na kijamu, pa je tako naslovio u svojoj muvati, u svome dijelu al-muvata poglavlje babu vat'i l-jedejni ehdahuma alel uhra fissara, poglavlje o stavljanju jedne ruke po drugoj u namazu. Dakle, vezanju jedne ruke po drugoj u namazu. Tako, dakle, što se tiče imama Malika, to je bio i njegov stav. I dakle, od sunneta je da se ruke svežu. I dakle, prenosi se od ashaba, poput Sehl ibn Sa'd radijallahu ta'ala, da je govorio da je ljudima bilo naređivano da stavljaju desnu ruku po lijevoj u namazu. A dakle, iz ovih riječi ljudima je bilo naređivano, odnosno nama, ashabima je bilo naređivano, kada ashab kaže nešto da je naređeno ili zabranjeno, onda dakle, to ima propis riječi Allahov poslanika alejhi salatu vesselam. Ako se nešto ne prenosi od Allahov poslanika alejhi salatu vesselam, a ashab govori o propisu i kaže naređeno ili zabranjeno, onda dakle, ima propis riječi Allahov poslanika alejhi salatu vesselam. Ukoliko namaz, qiyam, stojanje na namazu potraje, pa musallija želi malo da opusti ruke, dakle neće se protezati ruke ili nešto, već i dakle polako spustiti, dakle malo odmoriti ruke, a zatim jeli svezati. Jer i sam ovaj čin, sam ovaj postupak stavljanja desne ruke po lijevoj u toku namaza, jedan je vid edeba prema Allahu dželle dželaluhu. Lijepog, dakle, ophođenja, poštivanja, uvažavanja svoga gospodara, Allaha subhanahu wa ta'ala. Čak se od pojedinih naših ispravnih prethodnika, od Selefa, poput Omera ibn Abdilaziza, alih rahmetullah, koji se često spominje kao peti pravedni halifa, spominje se da je u svakom stanju jeli, držao ruke svezane. Čak dakle, kada bi hodio, kada bi sjedio, dakle, držao bi ruke jeli, svezane, stavljao bi dakle, desnu ruku po lijevoj. Što se tiče vezanja, dakle, ruku desne po lijevoj, prenosi se dva načina vezanja, dakle, prenosi se predanja koja ukazuju na ta dva načina. Prvi način jeste da se ruka sveže ili dakle na ovdje, ili dakle na ovdje zglobu, ili malo poviš zgloba. Dakle, postoji verzija koja govori o tome, hadis koji govori o tome, koliko želite zapisati. Dakle, od Vajla ibn Huzra bilježi Abu Daud Nesai da je rekao Vajl ibn Huzr kako je Allahov poslanik alejhi salatu vesselam stavio svoju desnu ruku na, kako se kaže, u našoj bosanskoj jeziku. Šak. Dakle, na poleđinu šake. Dakle, stavio je ovdje, ili, dakle, za zglob, ili poviš zgloba. I, dakle, druga predanja govori o vezanju ruku na podlakticu. Da se veže, da se stavlja desna ruka po lijevoj, dakle, na podlaktici, kao što je to radio Omer radijallahu ta'ala pred svima ashabima. Pa kaže Zijad, koji je bio sluga porodice Dervađa, kaže, nisam ništa vidio, a da sam zaboravio. Dakle, sve što god sam vidio, dobro sam zapamtio, ništa nisam zaboravljao, pa kaže, i nikada neću zaboraviti, vidio sam Ebu Bekra radijallahu ta'ala kako je stupio u namaz, jer pa pokazuje kako je stupio, a zatim je stavio svoju desnu ruku na podlakticu svoje lijeve ruke. I dakle, drugi ashabi također prenose slične postupke. I dakle, iz ovih verzija, dakle iz ovih predanja koji ukazuju dakle, na više verzija, vidimo dakle ljepotu i širinu sunneta, ne trebamo ljude ograničavati na ovu ili onu, dakle verziju na vezanje ruku ovdje, dakle desne po lijevoj ovdje ili ondje, dakle širina je i ako Bog da, inshallah tela sve jedna je ispravna, dakle može da se praktikuje sve jedno i drugo. Osnova je da se desna ruka po lijevoj veže dok je čovjek na kijamu, na stojanu u namazu. Osnova je dakle da se sveže desna ruka po lijevoj. Pa su stoga pojedini islamski učenjaci zauzeli stav da i čovjek kada se vrati sa rukua, u kojem se stanju nalazi? Opet se nalazi na kijamu. Pa ako uzmemo pravilo da se desna ruka po lijevoj veže na kijamu, na stojanju, pojedini islamski učenjaci su zauzeli dakle, da i poslije, pogotovo ako se uče dole malo duže, jel,
Rabbena walek alhamd mil as-samawati wa mil al-ardi wa mil al-mashit jel, poduža dova, onda dakle oni su preporučivali da se i tada veže ruka desna po lijevoj. Iako kaže imam Ahmed ibn Hanbel, ne treba dakle po ovom pitanju biti strog, žesto koji treba ljudima ostaviti. Jer ništa dakle vjerodostojno da Allahov poslanika alihi salatu wasalam se ne prenosi od tom detalju. Da li treba ruke vezati jeli, ili ne. Prenosi se dakle da se ruke postave u onaj položaj u kojem su bile prije rukua. Dok je čovjek bio na kijamu, kada se vrati sa rukua, da postavi svoje ruke u onom položaju u kojem su bile prije rukua. E sada, da li je čovjek pustio ruke, pa otišao na ruku, ili je onako sa svezanim rukama otišao na ruku, tu se dakle islamski učenici razilaze, iako Bog da ovdje ima mnogo širine, i ukoliko neko veže, drugi ne veže, ne treba dakle zbog toga da se spoji. I dakle, iz ovoga se izuzima onaj čovjek koji klanja stojeći. Ne može nikako drugačije da klanja. Dakle, stojeći obavlja ruku i seđdu. Dakle, čovjek koji ima problema, ne znam, s kičmom, ne može da sjedi, jeli, ne može da se spusti na tešehu, da se spusti potpuno na seđdu, već dakle onako u stojećem položaju dakle ide na ruku i ide dakle na seđdu, spušta se malo niže. Tada, dakle, kada odlazi na ruku, onda neće držati svezane ruke. Dakle, ukoliko klanja stojeći, pa odlazi na ruku, pustit će. Jer mi kada odlazimo na ruku, stavljamo svoje ruke, jer tako na koljena. Taj čovjek zbog problema, Allah ga iskušao, dakle, neće spustiti, ne može spustiti svoje ruke na koljena, međutim, neće ih ni držati vezanim. Jer tada, kada odlazi, kada zamišlja, dakle, da odlazi na ruku, njegov kijam, dakle, prestaje. I slično je sa seždom. Zatim, desna ruka veže se i stavlja se na lijevu ruku, međutim gdje? Da li postoji određeno mjesto na prsima, dakle, tom dijelu? Da li treba, dakle, svezati ruke desno po lijevoj na određenom mjestu, jeli, na tijelu? Pa prenosi se mnogo predanja o tim mjestima. Prvo, dakle, prenosi se predanje da se desna ruka po lijevoj veže ispod pupka. Prenosi Alija radijallahu ta'ala, dakle ovo predanje, bilježi ga imam Abu Daud, sin imama Ahmeda u svojim dodacima na babino tijelo Musned imama Ahmeda, međutim dakle hadis je slab, mnogo, mnogo slab i odbacuje se. Također prenosi se od Allahovog poslanika alihi salatu wasalam da je vezao desnu ruku po lijevoj na prsima. Na prsima, kao što se prenosi u hadisu Uajla ibn Huđara, zabilježi imam ibn Huzejme, kao što se prenosi od tabijina Tausa ibn Kejsana, kod imama Abu Dauda i kod imama Ahmeda. Zatim, dakle, prethodio je jedan put govor onako usput, jel tako, na predavanju o Allahom poslaniku alihi salatu wasalam, Muhammed Allahom poslaniku alihi salatu wasalam. Dakle, i ova predanja koja govori o vezanju desne ruke po lijevoj na prsima su sporna. Ovaj prvi hadis od Vajl ibn Huđra, koga bilježi ibn Huzejme, u lancu prenosilaca nalazi se čovjek po imenu Mu'emmel ibn Ismail. Mu'emmel ibn Ismail koji prenosi od Sufjana Sevri, a Sufjan Sevri prenosi od Asima ibn Kulejba, a Asim ibn Kulej prenosi od svoga babe, a njegovu babu prenosi od Vajl ibn Huđra. Ha, ako možete dakle da pratite. Dakle, Mu'emmel ibn Ismail je čovjek koji je dodao ovaj dodatak ala sadrihi na prsima. Svi do njega. Vajl ibn Huđra. Od Vajl ibn Huđra prenose je mnogi bez ovog dodatka na prsima. Zatim, od Asima ibn Kulejba prenose je mnogi više od 20 pouzdanih prenosilaca, niko ne spominje na prsima. Zatim, od Sufjana Seurija prenosi 15 ljudi, niko ne spominje, dakle, vezanje desne ruke po prsima, dolazi čovjek po imenu Mu'emmel ibn Ismail, koji je sadduk, čije je mišljenje bilo, dakle, slabo, koji je mnogo griješio, i sam on kaže, ala sadrih, da je stavio desnu ruku po lijevoj na prsima. Dakle, svi prethodni, niko od njih ne spominje, dolazi taj čovjek, da je on pouzdan, da je on sika, da je pouzdan, da je povjerljiv, dakle, taj dodatak pouzdane povjerljive osobe se prihvata. Međutim,
čovjek nije bio pouzdan i nikoga ne prati u tom dodatku. Niko dakle još ne prenosi taj dodatak da bi se njegovo predanje moglo dakle pojačati. Stoga dakle islamski učenjaci kažu da ovaj hadis nije ispravan. Zatim kod imama Abu Dauda ovaj tabin Taus ibn Kaysan. Taus ibn Kaysan prenosi da je Allahov poslanik alejhi salatu vesselam dakle stavio desnu ruku po njegovoj ćati i dakle pričvrstio ih na prsima. Međutim, između tabina i Allahov poslanika alejhi salatu vesselam postoji prekid. Mi ne znamo da li je ashab, da znamo da je jedan ashab, svi ashab su povjerljivi. Onda ne bi bilo prekida. Međutim, možda od tog tabina prenosi drugi tabin. Ne znamo dakle, fali neko. Ona će prenosilaca neko fali. A dakle, jedan od uslova šartova jeli ispravnosti hadisa, vjerodostojnosti hadisa jeste lanac prenosilaca da je povezan od Allahovog poslanika alejhi salatu vesselam do hadisa koji je zabilježio taj hadis. Ovdje dakle čovjek fali. I mursel hadis i poznato je tako da se ne uzimaju kao dokazi, moćete naći tako u ovoj knjizi detaljnije šta je mursel. Zatim, dakle, treći hadis koji govori o vezanju desne ruke po lijevoj na prsima, koji se bilježi kod imama Ahmeda u njegovom musnedu, prenosi, dakle, Simak od čovjeka po imenu Qabisa ibn Hulb, koji je također, dakle, sporan. Qabisa ibn Hulb je sporan, njegovo stanje nije poznato i također, dakle, u ovom lancu prenosilaca postoje još drugi ljudi koji su također sporni. Tako da, većina islamskih učenjaka jeli nije stroga po ovom pitanju i kažu dakle da je ljudima ostavljeno da vežu ruku gdje ruku desnu po lijevoj gdje god hoće. Na kojem dakle god predjelu svoga tijela žele da svežu. Bilo na prsima, bilo ispod prsa, bilo iznad pupka, bilo ispod pupka, dakle to je ostavljeno ljudima onako kako je njima najlakše. Čak mišljenje imama Ahmed ibn Hanbala je bilo dakle da je prezirao vezanje ruku desne po lijevoj na prsima. Kao što bilježi imam Ebu Dawud u svojim pitanjima, imam Ebu Dawud je dakle bio jedan od učenika imama Ahmeda, pa u svojim pitanjima koje je postavljao imamu Ahmedu, bilježi i pitanje, kaže وَسَأَلْتُ الْإِمَامَ أَحْمَدْ أَنْ وَطْعِ الْيُمْنَ عَلَى الْيُسْرَ. Pitao sam ga dakle o vezanju desne ruke po lijevoj, gdje se dakle vežu, pa je rekao nam فَوْقَ سُرَّةِ قَلِيرًا. Dakle, da, kaže, iznad pupka malo iznad pupka, wa in kana tahta surra, ako bi bilo ispod dakle pupka nema smetnje, fela bes, kaže dalje wa qala wa kana yakruhu wad'u al-yadayni ala sadrihi, a prezirao je dakle stavljanje ruku na prsima. Dakle, to je bilo mišljenje imama Ahmeda i poznato je dakle da je njegov jači stav ono što je mišljenje kod njega jeli prioritetnije, što se više prenosi od njega, jeste dakle vezanje ruku ispod dakle prsa, odnosno čak dakle i ispod pupka. Od imama Ahmed ibn Hanbel, kažem, to je njegovo mišljenje, treba ostaviti prostora i za druga mišljenja, ne treba ljude ograničavati na ovo ili ono mjesto. Bitno je, od sunneta je da se desna ruka sveže po lijevoj, na kojem mjestu, onako kako ljudima je li najlakše jest. Zatim, imam Buhari, alihi rahmetullah, bilježi hadis od Sahl ibn Sa'da Sa'idija, da je Allahov poslanik alejhi salatu vesselam jedne prilike otišao u pleme Amra ibn Aufa, desio se nekakav spor među njima, pa je otišao dakle da ih izmiri. I to izmirenje je potrajalo kod njih, Allahov poslanik alejhi salatu vesselam se zadržao kod njih, došlo je vrijeme namaza, Allahov poslanik alejhi salatu vesselam se nije vratio, pa je došao muezzin do Ebu Bekra radijallahu ta'ala anhuma i pitao ga da li bi ti klanjao ljudima namaz, dakle predvodio, bio im imam u namazu, pa je rekao da. Pa je otpočeo Ebu Bekr radijallahu ta'ala sa namazom, u tome je došao Allahov poslanik alejhi salatu vesselam. Dakle, već je otpočeo namaz, Ebu Bekr je zanijetio, predvodio je ljude u namazu, pojavio se Allahov poslanik alejhi salatu vesselam, pa je stao u saf, a ljudi su počeli dakle da plešću, da ukažu Ebu Bekru, dakle desila se promjena, došao je Allahov poslanik alejhi salatu vesselam, treba Ebu Bekr da prekine namaz ili dakle da ustupi mjesto Allahom poslaniku alihi sallam. Međutim, Ebu Bekr nije registrovao, nije mogao da zaključi o čemu se radi, kakva je to promjena. Pa su ljudi još više pleskali. Zatim se Ebu Bekr radijallahu ta'ala krenuo. I dakle vidimo iz ovog postupka Ebu Bekra da dakle okretanje glave, desno ili lijevo, ne kvari namaz. Dakle, okretanje tijela od kible može dakle pokvariti namaz. Ovdje je dakle bilo potrebno, pa je
Ebu Bekr radijallahu ta'ala anhu okrenuo se i pogledao, vidio Allahov poslanika, ali sam samo Allahov poslanik mu naišaretio rukom, dakle da nastavi sa namazom, da ne prekida namaz. Dakle, i ovo je jedan poseban fadilat Ebu Bekra radijallahu ta'ala anhu, da je Allahov poslanik klanjao za njim. Da je Ebu Bekr radijallahu ta'ala anhu predvodio namaz, a u tom namazu kao muhtedija musallija džematlija je bio Allahov poslanik sallallahu alihi wa alihi wa sallam. Zato, dakle, najbolji čovjek nakon Muhammeda alihi sallam zasigurno je Ebu Bekr radijallahu ta'ala, kao što se bilježi kod imama Ahmeda, kada bi se čitav ummet na jednoj strani njegov iman stavio na jedan tas vage, a iman Ebu Bekra radijallahu ta'ala na drugi tas vage, prevagnuo bi iman Ebu Bekra. Zatim, kada bi se na jedan tas vage stavio iman Omera, na drugi tas vage iman, dakle, cijelog naroda, nakon Ebu Bekra i Omera, prevagnuo bi tas jel, imana sa Omerom i tako Osmanom i tako Alijom radijallahu ta'ala. Ebu Bekr radijallahu ta'ala kada je vidio išaret Allahov poslanika alejhi selam da nastavi sa namazom, podigao je ruku. Pa se zahvalio Allahu dželle dželaluhu na toj blagodati. Pa iz ovoga postupka hadisa zabilježenog kod imama Buhari, dakle la mirete fi, nema dakle razilaženja hadisa vjerodostojan. Pojedini islamski učenjaci su zauzeli stav, preporučuju dakle da se na kijamu može učiti dova. Čovjek na kijamu u toku učenja, da prekine učenje, ili dakle ukoliko uči kuranske ajete, ti ajeti govore o džennetu, jer može da zastane da uči dovu. Kažu islamski učenjaci, dakle, ovo mjesto, mjesto je dove. Može dakle da podigne ruke, kao što je Ebu Bekr radijallahu ta'ala učio, bio dakle u toku fard namaza, počašćen ovom velikom, jeli, odlikom, vrijednošću, podigao ruke i zahvalio se svome gospodaru, Allahu dželle dželaluhu. Tako da nema spora, jeli, da čovjek podigne ruke u toku kijama, u toku stojanja i zatraži od Allaha dželle dželaluhu zamolnika. Zatim, nakon početne dove, nakon istiade i besmele, uči se sura El-Fatiha. Dakle, uči se sura El-Fatiha. Preporučeno je učiti suru El-Fatiha. Propisan. Sura El-Fatiha jedna je, ili jedan je od ruknova namaza. Jedan je od ruknova namaza kod većine islamskih učenjaka. Kod džumhura. Izuzev imama Ebu Hanife, alihi rahmatullah, koji nije smatrao, dakle, ruknom obaveznim da se prouči sura El-Fatiha. Većina islamskih učenjaka zauzela je stav da je sura Al-Fatiha obavezna u namazu zbog riječi Allahov poslanika alejhi salatu vesselam: "La salata limen lem yaqra bi Fatihatil Kitab." Nema namaza onome koji ne prouči Fatihatul Kitab, odnosno dakle Fatihu, početak dakle knjige sura Al-Fatiha. Hadis je bilježi Buhari Muslim. Dok imam Ebu Hanife alejhi rahmetullah je uzeo općenite riječi Allaha subhanahu wa ta'ala za dokaz gdje kaže Jalla Jalalu faqra'u ma tayassara min al-Qur'an. Učite ono što vam je lahko od Kur'ana. Dakle, ostavljeno je ljudima što god hoće da uči. Da uči što god hoće. Dakle, imam Ebu Hanife zbog ovog ajeta ovih riječi Allaha Jalla Jalalu općenitih nije smatrao obaveznim, iako je dakle učio, ali obaveznim da kaže da je ruknu koliko čovjek ne prouči sura Al-Fatiha da je čovjek u namaz batil, na osnovu ovih riječi Ebu Hanife, dakle, nije to smatrao. Dok većina islamskih učenjaka smatraju da su ove riječi Allaha dželle dželaluhu općenite, a hadis je poseban. Hadis, dakle, izdvaja. Da je, dakle, učenje mimo sure Al-Fatiha ljudima ostavljeno da uče što god hoće, dok se obavezno, dakle, sura Al-Fatiha mora proučiti na namazu. Na namazu. A hoćemo stati ovdje. Mislim da je ovakav istekao. Dobro, još par pitanja. Dakle, od sunneta je da se na noćnim namazima sabahu, akšamu, jaci uči na glas, dok dakle na dnevnim namazima podne i kindi namazu uči dakle u sebi. Ukoliko bi čovjek pogriješio, zaboravio, smetnuo da uči na noćnim namazima na glas, poučio u sebi, to neće pokvariti mu namaz. Čak po mišljenju većine islamskih učenjaka, kako bi namjerno izostavio učenje na glas, to mu neće pokvariti namaz. Izuzev pojedinih islamskih učenjaka koji su smatrali koliko čovjek namjerno neće da uči na glas, da mu to kvari jedan namaz, ali ispravnije mišljenje je dakle, budući da je to od sunneta, sunnet ne može pokvariti namaz.
izostavljanje sunneta, pa makar dakle i namjerno, ne može izostaviti namaz, iako dakle onaj čovjek koji ustrajava u ostavljanju sunneta, općenito dakle treba da se ukori. Treba da se ukori i bojati se za takvog čovjeka koji dakle bude ustrajavao u ostavljanju sunneta Allahovog poslanika alejhi selam, da će doći vakat kada će ostaviti dakle obavezne stvari. Allah poslanik alejhi selam je rekao da je njegova uputa najbolja uputa i da klanjamo onako kako je on klanjao. Zatim izgovaranje riječi amin, propisano je dakle da se riječi nakon proučene sure Al-Fatiha, da se nakon poučene sure Al-Fatiha kaže amin. Amin, što bi značilo istedžib, gospodaru moj uslišaj. Dakle, riječ amin ima značenje dove, gospodaru moj uslišaj. Dakle, poznat vam je prijevod sure Al-Fatiha, koja u sebi sadrži cijeli Kur'an, koja u sebi sadrži spomen Allahovi dželle dželaluhu imena, zatim spomen ibadeta, da se ibadet čini samo dželle dželaluhu Allahu subhanahu wa ta'ala, kada kaže iyyake na'budu. Bilo je dovoljno u arapskom jeziku, braća koja poznaju arapski jezik i koji su učenici medrese, da je dovoljno dakle, da se kaže na'buduke, tebe obožavamo tebe, na'buduke, dakle. Međutim, i takav, dakle, jeste redoslijed riječi u rečenici i kod nas i u arapskom jeziku, dakle, da dolazi, ne znam, subjekat, predikat, pa objekat. Dakle, to je ispravan redoslijed riječi. Međutim, u arapskom jeziku, pravilo, u tefsiru, ukoliko ono što treba da dođe na kraju bude stavljeno na početak, onda se njime ukazuje na posebnost, na ograničenost. Pa je došlo ovdje i jake nabud, nije došlo nabuduke, već je došlo i jake nabud, samo tebe obožavamo. Kog drugog? Želi da se ograniči, se ibadet čini samo Allahu subhanahu, to nikom drugom. Ha? Pa je također rečeno o iyyake nesta'in. Bilo je dobro da se kaže nesta'inuk. Pomoć tražimo od tebe. Međutim, pomoć u ibadetu se traži samo od Allaha subhanahu wa ta'ala. Čvrstina da nas Allah subhanahu wa ta'ala održi na ovom putu, traži se samo od njega. Niko nas drugi ne može. Ako Allah dželle dželaluhu bude htio zabludu nama, niko nas ne može ostaviti na pravom putu. Zato se od njega iyyake nesta'in i samo od tebe pomoć tražim, samo od tebe, ni od kog drugog. Zato nakon toga dolazi riječi koje još više pojašnjavaju. Dakle, sura Al-Fatiha je plemenita sura. Moglo bi se komentarisati godinama i godinama. Mnogi islamski učenjaci pisali tomove i tomove komentarišući suru Al-Fatiha. Pa dolazi poslije iyyake na'budu wa iyyake nesta'in ihdina sirata al-mustaqim. Kada smo ovdje počeli sa tefsirom, komentarisali smo suru Al-Fatiha, pa smo govorili ovdje, uputi nas na pravi put. Najčešće se prevodi, uputi nas na pravi put. Ihdina sirata al-mustaqim. Uputi nas na pravi put. Pa smo spominjali dakle da postoji dvije vrste upute. Postoji dakle iršad, da te neko uputi, i postoji dakle druga vrsta upute koja je itekako bitnija. Svako te može uputiti na ispravno mišljenje, na propis, čovjek, knjiga, ne znam, učen čovjek, daija, slušaš predavanje i slično, svako može. Međutim, dakle, ima druga vrsta upute koja je itekako bitnija. Dakle, uputa da te održi na tom putu. Zato, dakle, ovaj ajet može da u sebi sastavi oba dva značenja. Uputi nas na pravi put, pomozi nam da pronađemo taj pravi put i održi nas na pravom putu. Iako, dakle, ja odabirem ovo drugo mišljenje. Ispravnije, dakle, da je ovo drugo mišljenje i očuvaj nas na pravom putu. Jer smo spoznali pravi put. Pronašli smo pravi put. Pravi put kitab i sunnet. Međutim, da nas Allah subhanahu wa ta'ala održi na tome, da ne pokleknemo, da ne prilagodimo kitab i sunnet svojim strastima, a zato nam treba itekako da te uputi od Allaha dželle dželaluhu čvrstine, da nas Allah subhanahu wa ta'ala zadrži na tom putu. Pa dakle, čovjek kada prouči ovako sadržajnu suru Al-Fatiha koja je učinjena, dakle, obaveznom namazu, na kraju kaže, uslišaj gospodar, amin, istajib. Kada, dok čitate Kur'an, nađete, dakle, glagol u imperativu, dakle, zapovjednom nadzoru, da vjernik, dakle, obraća se Allahu subhanahu wa ta'ala u zapovjednom načinu. Znajte da dakle, to ne znači naredba, ne može čovjek rob da naređuje svome gospodaru. Naprimjer, gafere jagfiru ilfir, dakle od glagola oprostiti, ilfir oprosti. Ne, se ne prevodi oprosti mi, nego molim te gospodaru da mi oprosti se. Dobar. Dakle, svaki glagol u imperativnom načinu
dakle i obraća Allahu subhanahu wa ta'ala ima značenje dove, ima značenje dove. Faghfir lana dhunubana, dakle molimo te da nam oprostiš naše grijehe, a ne oprosti nam naše grijehe. Takav je tvoj edeb roba, vjernika prema svome gospodaru, oprosti nam naše grijehe. Ne, molimo te gospodaru naš da nam oprostiš naše grijehe. Dakle, kada se prouči sura Al-Fatiha, preporučuje se, od sunneta je po ispravnijem mišljenju da se, dakle, izgovori ove riječi amin, uslišaj gospodaru. I dakle, od sunneta je da se te riječi, da te riječi džematlije, musallije, muktedije izgovore nakon što je izgovori imam. Ukoliko klanjamo za imamom koji dakle izgovara ove riječi nakon proučene Fatihe, koji kada kaže amin, onda dolazimo mi, pa mi kažemo amin. Dakle, čekamo imama da imam izgovori amin, zatim mi izgovaramo. Jer tokom namaza nema nijednog položaja, nijednog stanja, pregiba, na ruku, na seđdu, a da muktedija, musallija istovremeno ga čini sa imamom. Nijednog, ako imam spomenuti. Zato, dakle, kažu islamski učenjaci i ovdje i na osnovu, prije svega na osnovu hadisa, da se riječi amin od muktedije izgovaraju nakon što ih imam izgovori. Jer Allahu poslanik alejhi salatu vesselam je prejasno rekao u hadisu koji bilježi imam Buhari i Muslim, ida emmena al imamu fe amin. Kada imam izgovori riječi amin, onda i vi. Ovdje fe u arapskom jeziku ima značenje redoslijeda, a zatim vi izgovorite. I da emmen ali imamu, kada imam izgovori riječi amin, zatim vi izgovorite. Poznati je, dakle, hadis od Humejda i drugih, jeli, od Humejda i drugih, koji prenose cjelokupan namaz Allahovog poslanika, alejhi salatu vesselam, jeli, kada on izgovori tekbir, fekebbiru, onda izgovorite vi, ili zatim vi izgovorite. Dakle, sve je došlo kada su u pitanju džematlije sa fe, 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 kada ode na ruku, ferkeo. A zatim idite i vi. Nigdje nije došlo saval koji ima značenje, dakle, iste radnje. Učinite i vi. Kada ode na ruku, učinite i vi ruku. Ne. Nego je, dakle, fe, fe, zatim vi učinite. Tako, dakle, da i ove riječi amin se izgovaraju nakon što ih imam izgovorim. Postoji drugi hadis u kome se kaže, dakle, da kada imam, i da kale imamu gajri ili magdubi alihim vola dalim, kada imam kaže ove riječi, zadnje ajete sure Al-Fatiha, onda vi recite amin, su dakle općenite riječi. Općenite riječi i izuzimaju ih prethodno spomenuti hadis. Da kada imam kaže amin, jeli recite i vi amin, amin, a može se dakle ovaj hadis spomenuti, dakle primijeniti u našoj praksi kada većina imama kod nas ne izgovara amin na glas, pa kada kažu gajri magbubi alihim, onda mi kažemo jel barat dalin, onda mi kažemo amin, kada on prouče zadnji ajet sure Al-Fatiha. Inshallah, htjela staćemo ovdje, pa ćemo ko Bog da dalje govoriti o učenju Fatihe od strane musallije i za imama. Zatim, dakle, učenje sura, spomenuti ponešto od namaza Allahov poslanika alejhi ve sellem, koji on sure učio na sabah namazu, na podne namazu, na ikindi namazu, da li Allahov poslanik alejhi salatu vesselam jednu suru prelamao na dva rekata, proučio dio sure na jednom rekatu, drugi dio na drugom rekatu, ili da li odabirao, dakle, ajete iz sura pa ih učio, da li je ponavljao ajete, dakle, na jednom rekatu je uzeo, učio jedan ajet pa ga ponavljao, ili suru pa ga ponavljao, da li se vjerodostojno prenosio od Allahovog poslanika, ali salocan, da li je na prvom rekatu učio, dakle, jednu suru pa tu istu suru učio na drugom rekatu, da li se vjerodostojno prenosi, jel, pa će biti ako Bog govori o tome, iako budemo imali vremena, onda je tako spomenuti vezano za ruku što se prenosi od Allahovog poslanika, ali قولوا قولي هذا واستغفروا لي ولكم استغفروا انه هو الغفور الرحيم. ستمور الارض وتحرق في الارض براكين تغلي في الارض براكين تغلي سنخوض معاركنا معهم وسنمضي جموعا نردع ونعيد
الحق المغتصب وبكل القوة ندفعهم سنخوض معاركنا معهم وسنمضي جموعا نردعهم ونعيد الحق المغتصب وبكل القوة ندفعهم وبكل القوة ندفعهم وبكل القوة